Bosna i Hercegovina 17 godina od referenduma. Praznik nezavisnosti samo za federaciju. Pitanje praznika na nivou Bosne i Hercegovine i dalje je otvoreno. Jedan od spornih je svakako 1. mart koji u federaciji ove godine praznuju kao dan nezavisnosti. Datum referenduma kada su muslimani i Hrvati mimo volje srpskog naroda glasali za odcepljenje Bosne i Hercegovine od tadašnje Jugoslavije. U Republici Srpskoj ovaj datum doživljava se kao dan podjela koje su dovele do krvavih sukoba. Dan koji se pamti po ubistvu srpskog svata Nikole Gardovića na Sarajevskoj Baščarši. Iako se u Republici Srpskoj ne priznaje, političari u federaciji ove godine ne odustaju od proslave 1. marta kao dana nezavisnosti. To je praznik koji nisu samo priznali predstavnici bošnjačkog i hrvatskog naroda, nego građani Bosne i Hercegovine, odnosno i sama međunarodna zajednica. To što je nezavisnost izglasana mimo volje srpskog naroda, za političare u federaciji manje je bitno. O referendumu u Republici Srpskoj jedinstveno suprotno mišljenje. Kako slaviti uvod u rat, pitaju se i građani Republike Srpske. I ne možemo poštovati taj referendum zato što nije u skladu sa srpskim mišljenjem. Mi znamo šta slavimo i koje praznike obilježavamo. Sve to ista nastavljena politika. Što se tiče, mislim, oni su išli na to da sebe poklope i da ih, zastraše na neki način da bi klekli sebi. Mislim da ga srpski narod u Republici Srpskoj neće nikad upražnjavati ni slaviti. A zna se zašto. Osim referenduma, sjećaju se Srbi 1. marta 1992. i po ubistvu srpskog svata Nikole Gardovića na Sarajevskoj Baščarši, zločina koji će ostati nekažnjen jer je optuženi, a nikad osuđeni Ramiz Delalić Ćelo ubijen u kriminalnom obračunu prije 2 godine. Ovo ubistvo ne pominju građani federacije koji, kao i njihovi političari, 1. mart doživljavaju kao dan za slavlje. Svučeno kao jedan državni praznik. Ne mali, već veliki državni praznik. Meni taj dan veliko znači. Znam da je to 1. marta bilo da smo dobili državu. Pa to je naš dan. Ne može biti bolje. Osjeća se čovjek ekstra. Političari Republike Srpske poručuju, treba odustati od proslave tog dana kada i počela euforija koja je donijela rat. Meni je taj datum 1. mart važan kao i lanjski snijeg. S obzirom da je 1. mart u nedjelju, u federaciji će u ponedjeljak biti neradni dan. U Republici Srpskoj i dalje će se na ovaj običan dan pažnja posvećivati drugim stvarima.